Polaganjem vijenaca i cvijeća i odavanjem poštovanja na spomen obilježjima na Slanoj banji počelo je obilježavanje 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Nataša Perić, predsjedavajuća Gradskog vijeća Tuzla. 25. novembar je jedan u nizu istorijskih događaja i datuma Bosne i Hercegovine koji svjedoče o važnosti naše zemlje još od prah historije pa sve do danas. Osvrnut ću se na povelju Kulna Bana koja predstavlja, to je dokument koji govori o tome da je Bosna još u srednjem vijeku imala svoju ekonomsku i državnu samostalnost zajedno sa ostalim srednjovjekovnim državama tog perioda. Zatim Bosna je za vrijeme prvog bosanskog kralja, tvrtka prvog Kotromanča, bila najjača država na Balkanu. U osmanskom periodu Bosna i Hercegovina je u sastavu kao bosanski ejalet je bio najisturenija provincija prema zapadnoj Evropi i zauzmao je veoma važno mjesto. Za vrijeme osmanskog perioda, ja ću se samo osvrnuti na Tuzlu, da je Tuzla imala jedan veoma važan uticaj, a radi se o tome da je u kući Bakir Bega Tuzlića 1831. donešena odluka o podizanju bune. Iako je centralna vlada Osmanskog carstva tu bunu ugasla, taj događaj ima istorijsku vrijednost. Za vrijeme Austrougarske vladavne Bosna i Hercegovina, za vrijeme Austrougarske, znači, počinje industrializacija Bosne i Hercegovine, dolazi do bogaćenja kada su u pitanju dolazak nacionalnih grupa iz različitih dijelova Evrope, time se obogaćuje kulturna slika Bosne i Hercegovine. Za vrijeme Kraljevine Jugoslavije Bosna i Hercegovina je stagnirala u svakom pogledu i u odnosu na ostale republike ona je bila u inferiornom položaju. Međutim, kada je počeo rat 1941. godine, Bosanci i Hercegovci su stali na stranu antifašizma i 25. novembra 1943. je potvrđena državnost Bosne i Hercegovine iz srednjeg vijeka i Bosna i Hercegovina je tada postala ravnopravna federalna jedinica i to je potvrđeno i na odlukama Avnoja 29. novembra iste godine, dakle 1943. godine. 25. novembar važan je dan za Bosance i Hercegovce, antifašiste, kaže Muhamed Čaušević, predsjednik Udruženja antifašista i boraca NORA grada Tuzla. Najvažniji datum u istoriji Bosne i Hercegovine u koju mi želimo. Tog datuma je donesena, kako znate, odluka Zemaljskog antifašističkog vijeća da Bosna i Hercegovina bude ravnopravna republika sa svih ostalih pet država. Dakle, tim odlukama su utvrđena ljudska prava neprevaziđena u Evropi. Neprevaziđena ljudska prava i te odluke su proslijeđene na drugu instancu države, a to je antifašističko vijeće narodno Avnoj, takozvani Avnoj koji je održan tri dana posle u Jajcu. U Narodnom pozorištu Tuzla održana je svečana sjednica Gradskog vijeća Tuzla. Prisutnima se pored Nataše Perić, predsjedavajuće Gradskog vijeća, obratio Zijad Lugavić, pomoćnik gradonačelnika za službu za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu. On se između ostalog zahvalio gradonačelniku Tuzle Jasminu Imamoviću na dugogodišnjoj posvećenosti Tuzli i poželio mu mnogo uspjeha u daljem radu kao zastupnik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Tokom 22 godine mandata Jasmina Imamovića kao načelnika općine Tuzle, a od 2014. godine i gradonačelnika Tuzle, Tuzla je neosporno dobila sasvim novi izgled i doživjela ekspanziju razvoja, ali i zadržala imidž grada koji njeguje tekovine antifašizma, tolerancije, zajedničkog života, te osnovne demokratske vrijednosti, među kojima su očuvanje prava, sloboda i ravnopravnosti svih njenih građana, bez obzira na porijeklo, nacionalnost, vjersko, političko ili bilo koje drugo opredjeljenje. Nesporno je da smo svi mi, građanke i građani Tuzle, zaslužni za imidž grada otvorenosti i zajedničkog života, ali isto tako nesporno i da veliku ulogu u očuvanju svega nabrojanog i novom imidžu Tuzle ima gradonačelnik Imamović. Moj tim i ja je također bio najčešći početak njegovih rečenica kada bi govorio o ostvarenim projektima i rezultatima ove administracije.
Ovakvim njegovim stavom mi, njegovi saradnici, bili smo poticani da budemo dio tima i da radimo zajedno, kako bismo došli do kvalitetnih rezultata. S druge strane, bili smo lišeni svih oblika pritisaka, ma od koga oni dolazili, što nam je omogućavalo da radimo po zakonu i bez straha. Jasmin Imamović je od nas, svojih saradnika, bezuslovno tražio da damo i više od našeg maksimuma i cijenio je sve one koji rade i svojim radom doprinose razvoju našeg grada, grada Tuzle. Emotivnim se govorom na svečanoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla obratio i Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle od 2001. godine, koji odlazi sa te funkcije jer je izabran za zastupnika u parlamentu Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem građanima Tuzle. Građani Tuzle, 7 puta za redom računam ovo i ove opšte izbore, zadnje, mi uporno daju povjerenje, učinili su mi veliku čast da vodim ovaj grad 22 godine. Građani Tuzle su svojim glasovima meni dali priliku da odaberem tim i da sa tim timom nastojim preporoditi grad i da s tim timom i napravim takav rezultat. Zahvaljujem se moje porodici. Možda sam i previše bio predan i subotom i nedeljom i često bez godišnjeg odmora poslu gradonačelnika. Zahvaljujem se mojoj supruzi i kćerkama, moje majici i sestri na velikoj toleranciji i velikom strpljenju. Zahvaljujem svima koji su mi pomogli da predvodim Tuzlu od prve godine 21. stoljeća do pred kraj ove 2022. godine. Umjerit ćete sve dok dišem i dok mogu imati zastupnika koji će se jednakom snagom boriti i za Bosnu i Hercegovinu i za Tuzlu. Pred nama je puno posla i dovoljno snova. Ako ih otkrijem, mnogi neće vjerovati, a ja vjerujem da će se ostvariti. Hvala. Predsjedavajuća Gradskog vijeća Tuzla Nataša Perić na kraju sjednice uručila je prigodan poklon gradonačelniku Jasminu Imamoviću i poželjela uspjeh u obavljanju funkcije na koju je izabran.